U Republici Srpskoj Federaciji Bosne i Hercegovine sutra ujutro bit će umjereno oblačno, oko rijeka i po kotlinama ponegdje prolazna magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Popodne uveče postepeno na oblačenje, uveče na jugu ponegdje slaba kiša. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 7 u višim predjelima od minus 2, dnevna od 14 do 21 u višim predjelima od 10. U srijedu će biti toplo i promjenjivo oblačno uz sunčane periode. Temperatura vazduha od 13 do 19 u višim predjelima od 9. Toplo i promjenjivo oblačno uz sunčane periode očekuje se i u četvrtak. Temperatura vazduha od 13 do 20 u višim predjelima od 10. U petak se nastavlja toplo i promjenjivo oblačno vrijeme. Temperatura vazduha od 14 do 21 u višim predjelima od 11.